Nikako da skontam šta je ta Frama. Frama je najbolja stvar koja mi se ikad dogodila. Frama je pozitiva. Frama je dar. Frama se iskreno prijateljstvo. Frama je druga bit. Frama je radost. A Frama? A Frama je ljubav. Frama je zagrljaj. Frama je zajedništvo. Frama je način života. Frama je blagoslov. Frama je zapravo puno više. Pogledajte sami. Ne mogu se gledati. Don't believe me, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. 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 Hey, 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 oh! Stop. Nikako da skontam šta je ta Frama. Ona je nešto što se ne može opisati riječima. Dođite i uvjerite se. Pa tek sad kontam.